Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić najavio je danas da će Srbija sa Irakom potpisati sporazum o saradnji u oblasti telekomunikacija, koji bi, kako je istakao Ljajić, trebalo da olakša učešće srbijanskih kompanija na tenderima u Iraku. Ljajić je također rekao da postoji značajno interesovanje telekomunikacijonih kompanija i investicionih fondova za kupovinu kapitala Telekoma Srbija i najavio da će javni poziv za prijem obavezujućih ponuda za Telekom biti raspisan posle 3. avgusta. Nakon sastanka sa ministrom telekomunikacije Iraka Hasanom Kadimom al-Rashidom, ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić kazao je da će sporazum koji će biti potpisan tokom boravka iračke delegacije u Srbiji biti osnov za dalju saradnju dve zemlje, naglašavajući da očekuje da će kompanije iz Srbije imati znatan udeo u obnovi Iraka. Ljajić je rekao da je sa iračkim ministrom razgovarao i o formiranju zajedničkih preduzeća koja bi trebalo da olakšaju učešće na tenderima u Iraku u oblasti telekomunikacija. Mi smo danas otvorili razne teme koje se tiču mogućnosti da ova saradnja bude što praktičnija i konkretnija. U tom smislu potpisat ćemo sporazum između dve zemlje o saradnji u oblasti telekomunikacija, koji će biti osnov za dalje oblike saradnje između Srbije i Iraka. Takođe, dogovorili smo se da radimo na formiranju zajedničkih preduzeća u oblasti telekomunikacija, kako bi naše firme zajedno sa iračkim firmama mogle da učestvuju u tenderima u toj zemlji sa većom mogućnošću da na tim tenderima pobede i učestvuju u ekonomskoj obnovi Iraka i njihovoj posebno telekomunikacionoj infrastrukturi. Na sastanku je bilo reči o uspostavljanju saradnje između naučnih institucija Srbije i Iraka, kao i o mogućnostima izvoza telekomunikacijone opreme na iračko tržište. Dogovorili smo se da uspostavimo saradnju između naučnih institucija između dve zemlje. Delegacija iz Iraka će imati prilike da tokom svoje posete ovde razgovara i sa naučnim obrazovnim institucijama, s obzirom da je to glavni resurs koji Srbija ima u oblasti telekomunikacije. Mi smo takođe zainteresovani za izvoz telekomunikacione opreme na tržište Iraka i zbog toga će delegacija posetiti dve fabrike za proizvodnju kablova u Jagodini i Novom Sadu. Verujemo da će to biti prvi, ali važni koraci u mogućnosti da naša roba se nađe na iračkom tržištu. Prema rečima Ljajića, Irak je tržište koje je dobro poznato u ovom prostoru jer je nekada više od 50.000 građevinskih radnika sa prostora bivše Jugoslavije radilo u toj zemlji, najviše u građevinskoj industriji, dok se oko 3.000 studenata iz Iraka školovalo u Beogradu, među kojima je i sadašnji direktor Pošta Iraka.